Da počnem od kadeta u omladinskoj školi. Imali smo jedan odlazak i to onako veliki transfer u Crvenu zvezdu, Petar Radić 2006. godište, koji je iz jedne talentovane generacije koji su bili prvaci Srbije u Coca-Cola igrama mladih. Prešao je u prvi tim, odigrao je polusezonu i napravio je transfer u naš najveći klub, u fudbalski klub Crvena zvezda. I ovim putem ja želim da mu poželim veliku sreću i da bude uporan da nastavi da sanja svoje snove. To je jedna talentovana generacija, ima dosta tih dečkića koji igraju i u prvom timu. Naši kadeti su u drugoj kvalitetnoj ligi Vojvodine, trenutno su na 6. mjestu, pošto je dosta tih nosilaca igre 2006. u prvom timu. Zatim imamo pionire koji su u kvalitetnoj ligi Vojvodine i dobro se drže, tu ima baš dosta dečaka, 26 njih trenira, uporni su i onako ostvarujemo zapažene rezultate sa njima. Sada za vikend igramo u Rumi sa 1. majem, nadamo se da ćemo napraviti dobar rezultat i da napredujemo na tabeli. Imamo neki cilj, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da ga ostvarimo. Zatim imamo školu fudbala koja je broj oko, pa tu se vrti broj 120. Kod nas je upis stalno otvoren, tako da uvijek mogu deca da se prijave. Imamo najstarije sad 2010. godište koje izlazno prelaze u pionire, pa sve do 2017. godišta gdje sad onako formiramo grupu jednu dečaka koji će trenirati i sve treninge držimo na stadionu u zelenom pojasu OFK Šid. Tu se odvije treninzi, imamo 5 trenera, tako da onako fino funkcionišemo. Inače, škola fudbala je učestvovala u Rumi u sportskom centru Gimnazijum u jednom od dva takmičenja imamo za decu u fudbalu, to je mini maxi liga. Mi smo se takmičili u Ligi budućih šampiona sa 9 generacija, odnosno 9 ekipa, 6 generacija. I 2012. godište je ostvarilo zapažen rezultat, bili su prvaci. I sad ih očekuje republičko takmičenje na Zlatiboru, te će sa svim tim školama fudbala iz tih centara Lige budućih šampiona, mislim da ih ima 10, se takmičiti. Prošle godine smo ostvarili zapažen rezultat, bili smo treći u Srbiji. Nadamo se da ćemo i ove godine da napravimo zapažene rezultate u tom takmičenju i da promovišemo i našu školu i naš grad i fudbal u Šidu, fudbalski sport, tako da eto, rezultati ne izostaju. Mada nisu u prvom planu, ove godine smo sa većim brojem dece i svi su dobili šansu, nije bio rezultat u prvom, kao prošle godine, bilo malo manje dece i više smo bili orijentisani onako takmičarski. Ove godine smo donijeli odluku da svi treba da igraju, pa ako se ukaže prilika da neka ekipa napravi rezultat, što se i desilo u 2012. godištu, i mi smo naravno ponosni na njih. Tu je trener Jovan Dumitrović, da ga spomenem, koji je bio uporan za razliku od prošle godine gdje su dječaci zauzeli 6. mjesto. Uporni su bili, evo, Rad je doneo nešto što je lepo i za grad Šid i za fudbalski klub Radnički, školu fudbala naravno, i to je nešto što moram da kažem. Zatim, htio bih da kažem i da pozovem svu decu da se priključe omladinskoj školi fudbalskog kluba Radnički, da dođu, da probaju da treniraju. Prvi mjesec je uvijek besplatan, da vide kako funkcioniše, kako mi radimo, da se upoznaju sa trenerima, da se upoznaju sa drugarima, da osete čari fudbala, fudbalske igre, i to mogu da urade svakim danom na stadionu OFK Šida, negde, ajde da kažemo, posle 16 časova uvijek ima neko od trenera koji će ih uputiti na mene kao direktora omladinske škole i tu od mene će roditelji dobiti sve informacije šta im je potrebno, kako treba da se ponašaju pri upisu i sve ostalo.